U subotu 2. marta u Bogatiću će biti održan Međunarodni sajam poljoprivrede Bogatić 2024. Ovo je treća godina za redom kako se održava ova manifestacija, a svoju ponudu predstavit će najznačajniji proizvođači i uvoznici poljoprivredne mehanizacije, semena, stočne hrane, plastenika, opreme za farmere, zalivnih sistema i zaštite od grada. Sajam će se održati u sportskoj hali u Bogatiću, a cilj sajma jeste da poljoprivredni proizvođači na jednom mestu dobiju sve potrebne informacije za svoje gazdinstvo, pogledaju ponudu raznovrsne opreme i mehanizacije. Ulaz na sajam poljoprivrede Bogatić 2024 biće slobodan, a sajamske kapije biće otvorene u periodu od 10 do 17 časova.